Sutra ujutro bit će vedro uz maglu oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano, vrijeme uz prolaznu oblačnost i toplo. Krajem dana doći će do dnevnog razvoja oblačnosti koja može usloviti i lokalno slabu kišu. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 25 do 30 stepeni, dok će sutra biti od 26 do 32 stepena. U ponedjeljak toplo i sunčano uz postepeno na oblačenje koje će tokom popodnevnih časova donijeti i prolaznu kišu i pljuskove. Kiša će biti češće u brdsko-planinskim krajevima. Najviša dnevna temperatura bit će od 28 do 33 stepena. Utorak će tokom jutra i većeg dijela dana biti pretežno sunčano i vrlo toplo. Najviša dnevna temperatura bit će od 29 do 34 stepena. I tokom srijede zadržavaju se slične vremenske prilike, a bit će sunčano i veoma vruće. Najviša dnevna temperatura bit će od 32 do 37 stepeni.